Evo, ja vam se takođe zahvaljujem što ste danas došli ovde. Ja svaki vaš dolazak u Bihać smatram izuzetnom pomoći za građane i grad Bihaća. Evo što sam se takođe smatram kao vašu pomoć i hvala vam zbog toga. Ja sam danas došao ovde u Sarajevo, došao sam u Sarajevo sam, bez ikoga, sa sobom, s bilo kog drugog nivoa. Želim da na ovaj način pokažem da migrantska kriza u stvari ne postoji nigde drugde, nego da postoji samo u Bihaću. Dakle, nema migrantske krize u Bosni i Hercegovini, nema migrantske krize nigde. Migrantska kriza je u svojoj veličini, u svom obimu i u žarištu u Bihaću. 90% migrantska kriza je u Bihaću, 9% je možda u Kladušu, 1% je sve ostalo. Došao sam takođe da prenesem ovu poruku ovde iza mojih leđa. Bihać je jedan izuzetno lijep grad, svi koji ste bili u Bihaću, bilo koje broje godine, vidjeli ste kakav je to grad i mi se izuzetno ponosimo sa tim, a vidite našu to na momente liči. Došao sam ovde da kažem da je nama, kad su građani Bihaće, Bihać da je dogorao do nokata, da ova situacija polako eskalira u više, tako kažem, aspekata. Prvo je, nismo zadovoljni što je nastupilo, u ovome ljetnom periodu nastupila jedno zatiše, jedna vrsta zatiše, nikom ne govori o migrantskoj krizi, i ono što je mene posebno zabrinulo, to je da ministar Mektić u nekim svojim izjavama minimizira migrantsku krizu, pa je ispalo maltene da ona ne postoji. Mi, evo i današnja izjava ministra Mektića koji kaže da u Bosni i Hercegovini čitavo ima 4.000 migranata, ja tvrdim sad na brojačima lokacija, možete se uvjeriti u to, da i sad u Bihaću ima više od 6.000. Dakle, Pljaševica iznad Bihaća je puna migranata, grad je pun, svi centri i privremeni i oni divni su puni migranata. Ono što me takođe zabrinjava, to je da kad se god počnem govoriti o novcima, onda svi na neki način pokušavaju da se opkoriste sa migrantima, sa migrantskom krizom. Niko Bihać ne spominje i da kažem da mi ovde već čitav ovo ljeto nosimo se sa migrantima na Vučjaku. To je ta lokacija koja nije bila prihvatljiva za međunarodnu zajednicu, da mi smo tamo potrošili preko 100.000 maraka, grad Bihać, javna preduzeća, komunalni vodovod, uz malu pomoć, uz pomoć Unsko-sanskog kantona i Crvenog križa, i niko nam ni marke nije dao. Dakle, ni jednu marku nismo dobili ni jednog nivoa, ni od jednog nivoa vlasti u Bosni i Hercegovini. Ja sam došao da kažem ovde da mi više ne možemo tako. Mi ćemo od idućeg ponedeljka, i što je još najgore, sad dolaze tamo nama dušobrižnici i pitaju kako mislite da riješite tu krizu. Mi ne mislimo da riješimo krizu, mi ne mislimo da smo mi ti koji treba da rješavaju humanitarne, pre svega ljudska pitanja migranata. Mi od idućeg ponedeljka ćemo prestati da pružamo bilo kakve usluge na Vučjaku, pustit ćemo da kriza eskalira i na taj način pokušati da natjeramo nadležne državne organizacije i institucije da rade svoj posao. Ukoliko ni to ne bude moglo, organizat ćemo mi krajišnice, organizat ćemo kamp krajišnika ovde, divlji kamp krajišnika ovde ispred parlamentarne skupštine, i dolazit ćemo ovde nas 50 svaki dan dok se god to ne riješi. Tražimo da se donese plan, ne za migrantsku krizu, tražim da se donese plan za Bihać. Bihać je jednako migrantska kriza, tražimo da se donese plan, tražimo da se da neko konačno preuzme lidersku poziciju u tom svom procesu, jer onoga momenta kad smo bili predopašeni da budemo pregaženi od strane migranata, mi smo našu lokaciju na Vučjaku uložili, sredili, uredili, i onda ni ta lokacija nije bila dobra za potencijalne donatore, nije bila dobra ni za koga. Onda sam ja predložio novu lokaciju da se izgradi migrantski centar koja se nalazi 20 km od Bihaća prema Petrovcu, na našoj gradskom zemljištu. Onda ni ta lokacija nije bila dobra, jer navodno migranti ne bi imali tu servise. Mi ne znamo šta više treba da se desi, treba da migrante držimo u centru grada. Dakle, ne vidim da se može bilo šta, nijedan zaključak iz Brisela nije realizovan, nijedna preporuka ambasadora Vigemarka nije realizovana, nijedan migrant nije smješten u bilo koju drugu lokaciju koja se nalazi van Bihaća. I zaista dolazimo sada u ovaj zimski period,
kad će ti jadni ljudi da hodaju kroz grad, kroz Bihać, zaurnuti dekama i kad ćemo jedino mi biti ti koji ćemo morati da im pomažemo. I dalje upozoravaju na ponašanje, države Hrvatske, i dalje Hrvatska vraća migrante na nelegalne prelaze, i dalje Hrvatska vraća migrante koji uđu na Bajahu. Dakle, u nedjelju je ušla grupa migranata od 20 njih u Lohovo ispustili dole, koji su ušli u Hrvatsku na Bajahu, vraćeni su u Bihać. Dakle, ovo sve stvari koje u ovome periodu od onoga sastanka u Briselu niko nije govorio, niko nije pričao, stvara se neka vještačka atmosfera, maltene da ne postoji migranska kriza, ja sam danas ovdje da kažem da postoji i da ona eskalira i da će ona još više eskalirati, da pokušam na ovaj način da natjeram državne institucije da počnu konačno raditi svoj posao. Ja sam podnio zahtjev riječ ministara da nam da novčanu iz rezerve, da nam osigura išta novca da možemo da održavamo Vučak markerijskog dobrisa. Treba da znate da svaki dan na Vučak se preveze 20.000 litara vode, treba da znate da je gore Crveni križ obezbeđuje hranu, da grad finansira Crveni križ, da je Komrad osigurao svoju onu goru lokaciju, dakle, bez obzira što to za neke nije prihvatljiva lokacija, to je lokacija koja nas košta i mi to ne možemo dalje da radimo, mi to od ponedjeljka idućeg nećemo raditi više ništa. Mislim da sam rekao sve što sam imao reći. Evo, malo ću budu računom, naravno ako imate pitanje, ćemo da se čisto predstavite i kolegice. Polje Danović i Manović i novinar RTV-a, upravo ste rekli da niste dobili marke od savjeta ministara, mi smo i ranije od ministra Mekića mogli čuti da financijska sredstva koja su stigla iz EU usmjeravaju se upravo u grad Bihać i kako komentarišete da se danas trebao sastati savjet ministara i da je otkazana sjednica? Ja ne znam ko, dakle, vijeće ministara ne financira ništa kad su pitanju migranti, sve što se financira u postojećem centru Miri u Borićima financira AEM preko donatora, najveći donator Europska komisija. Dakle, marka je. Marka. Evo, kolega. Ja sam Vijek Stavljević iz Sarajeva, imat ću dva pitanja kolega. Prva stvar je šta će biti s ovim kampom, a vi ste rekli više, mislim neki najni premijer rekao to jedan Zapčak bio u skupštini da neće produžiti, tako da kaže, mandat da se tamo smještaju. Druga stvar je šta je sa ovim planom koji je donio neki dan operativni štab, on je vrijedan nekoliko miliona eura, međutim veliki broj ljudi s kojima sam razgovarao kažu da taj plan uopšte nije operativan, da je to više plan želja. Jedan osjećaj, i to je jedan od razloga zbog čega smo danas ovdje, jedan osjećaj da mi idemo na dva različita nivova. Na jednom nivou se nalazi Bihać i Unsko-sanski kanton, a na drugom nivou se nalazi nadležne institucije, posebno vijeće ministara. On prave neke planove ko da su u drugoj stvarnosti. Dakle, to je nešto što je apsolutno neprihvatljivo za nas. Dakle, oni prave neki plan koji nema veze s vezom. Znači, sad pričaju o državnoj graničnoj policiji, o jačanju kapaciteta, od prvog dana se o tome pričalo. Niko ne priča o tome da danas migranti, da i danas ima 1000 Vučaka, da danas treba 20.000 litara vode, da danas treba podijeliti 3.000 obroka, da danas treba osigurati ovu zdravstvenu zaštitu, i to dole radi kanton, radi nadležno ministarstvo zdravstva i radi policija. Ovo što da se neće produžiti, dakle, mi smo prošle godine biru dali privremeno dok se ne uradi Borići, dok se ne donese taj nekakav plan, dok se ne rastereti. I bira je ostala danas, ostala je za danas puna. Ono što ja neću dozvoliti, to neću dozvoliti nikom privatnom vlasniku bilo koje kapacitete obihaću da on iznajmljuje za potrebe migranata i da na taj način zarađuje novac, a da grad od toga apsolutno nema nikakve koristi. Da ne bi dobili smo tokom dana informaciju da je vlada Unsko-sanskog kantona odlučila da uvede neki policijski sat i odnosno da sve migrante sa ulica prebaci na Vučak, da su sada kazali da će raspustiti taj migracioni centar gore. Pa šta će se onda desiti ako evo kažete ništa da zovu privatnicima, gdje će biti ti ljudi ako ga bi prebacu gore na Vučak? A prije svega to nije policijski sat, to je nešto što smo mi tražili od prvog dana, mi smo na proljeće bili u situaciji da budemo pregaženi, od strane migranata bili pregaženi. I mi smo napravili lokaciju na kojoj smo mi osigurali uslove gdje su oni imali bolje uslove nek tamo gdje su kampovali po livadama i po parkovima u gradu i oni su, to je taj Vučak. Znači mi nismo otvorili taj Vučak, niti ću ga ja zatvoriti. Ja jednostavno novac koji sam trošio od građana Bihaća, ponedjeljka ću prestati da ga trošim.
šta će onda biti prepušten sam sebi? Pa mislim da je grad Bihać i ja lično da smo mi zadnji na toj ljestvici koji treba da odgovaraju na ta pitanja. Znači, pogledajmo sada sve institucije od Visokog komisara za ljudska prava Ujedinjenih nacija, pa Europskog parlamenta, pa Komisije Europske, pa Vijeća ministara, pa države, pa federacije, pa kantom, pa sve humanitarne organizacije, onda dođe grad Bihać koji niti ima nadležnost nikako, niti ima vlast, niti ima novac za to, planirati neko dao novac, jer sad mi treba da sekiramo šta će biti sa njima. Zadnji smo koji o tome treba da vode brigu, nažalost jedini je sada. Izvolite. Pa sad se dovežem na ovo Hans Kolačanje, da ne mislite li da će to bitno da konačno produktivno ostavite te ljude bez hrane, bez piće, da će se dogoditi porast u stopi kriminaliteta, pljački i svega onoga što će ljudi rada dođu do nekih eksistencijalnih stvari koji su potrebni. Druga stvar, rekli ste i to ponavlja često da se novac koji je namijenjen za migrantsku krizu u najmanjoj mjeri dodjeljuje lokalnim zajednicama. Nikako. A gdje su da ti desetine miliona eura? Pa ne znam, treba pitati ljude koji to dijele. Ne mislite li vi da je nije li to pogrešno da neko pravi plan da 140 ili ne znam koliko miliona pravi se plan u što se ulagati i u što se strošta, da niko nije rekao, evo dajte da vidimo sada kako možemo da pomognemo gradu Bihaću da osigurate osnovne potrebe. Dakle, mi to ne radimo zato što smo mi ne ljudi, što smo mi nehumani, mi 2 godine pokazujemo da smo ljudi, da smo humani, da imamo empatiju, da smo mi u ratu patili, bili opkoljeni, ljudi pomažu hrane i to rade sve na svoj štetu. Sad je dosta, znači mi to više ne možemo, neko mora da, znači mi ćemo preuzeti svoju ulogu, ali neko mora da stane da nam pomogne u tome svemu. Finansijski. Očobaljevo iz kara, pomaga to da. Možete pitajte premijera Rošća, on je do sada pomagao u mjeri koliko je mogo. Koliko vas dnevno košta, tako da drugo kažete, šaljete hranu, šaljete... Pa gledajte, mi ne šaljemo hranu, znači njih hrani Crveni križ. Crveni križ osigurava hranu na način kako to oni rade, ja to ne znam. Ali Crveni križ mi finansiramo ljudi. Mi smo dali Crvenom križu 10.000 za neke urgentne potrebe. 20.000 litara vode se treba ljeto, sad vjerovatno manje zbog manje slučine, 20.000 litara vode se odlazi gore. Septičke jame se moraju prelaziti, osigurali smo gore toalete, mokrene čvorove. To gore izgleda kao pristojan migrantski centar. To nas do sada je koštalo, znači Komrad, vodovod, Crveni križ, prilike oko 100.000 mara. A imate li neku poruku vašim sugrađanima, jer ovo kolegice pitala, niste odgovorili, postoje bojazan da je bila veća stopa kriminaliteta ugrožena, percepcija građana, sigurnost, ako ti ljudi počnu kretati se i ne budu imali gore nikakve uslove. Šta im vi kao gradonačelnik poručujete? Ja 2 godine sa tim se poručim. Nije ovo prvi put da ja pričam o stopi kriminaliteta, nije ovo prvi put da ja govorim o krivičnim dijelima. Nije ovo prvi put da ja govorim da je to bomba u kojoj ima onaj skorogoreći fiti koja samo čeka da se eksplodira. 2 godine o tome pričam, ne samo danas, ako ste vi danas malo ušli u tu priču, onda... Znači 2 godine mi smo toga svi svjesni, mi se 2 godine nosimo s tim. I to oscilira nekad od većeg broja krivičnih dijela i prekršaja, nekad do manjeg broja krivičnih dijela i prekršaja. Mi smo svi radili da situacija bude pod kontrolom. Šta je sa vladom federacije? Da vam je ona pomogla da jeste li tražili od gospodina Novosića pomoć? Ja sam inače imao stručno na radu. Mi smo tražili pomoć od svih institucija, vlada federacije nije odala ništa. A jel se i Crveni križ povlači sad? Od ponedjeljka ili... Pa ja ne znam da Crveni križ povlači. Povlači se. Jeste li koordinirali flotu s vladom od Bosanskog kriva? Pa gledajte, ja nemam šta. O čemu se radi? Znači, ja odgovaram za budžetska sredstva grada Bihaća. Ja sam naložio vodovodu i Komradu da vrše usluge, da fakturiše to gradu Bihaću. Mi moramo osigurati, gradsko vijeće kroz budžet mora osigurati ta sredstva. Ja ne moram nikoga tražim dozvol da prestanemo sada trošiti sva sredstva. A naša sredstva u Sarajevo ovde, kad se održava sjednica i kad se pravi operativni plan, da podijele 100 miliona maraka, da Bihać niko ne spomenu. Dakle, apsolutno, nemam nikakvu ni zakonsku, ni moralnu obavezu da od bilo koga tražim saglasnost da prestanem trošiti sredstva građana Bihaća. Gospodine Fazlić, Nova BH, da li imate podatak koliki je dnevni priliv iz Sarajeva prema Bihaću? 150, prosjek 150 ljudi, nama svaku noć targo vozom dođe 150 ljudi u Bihać. 2 godine dana mi pokušavamo, vlada kantona pokušava sa željeznicom da iznađe rješenje, da kaže da ne mogu dolaziti ljudi koji su u ilegalnom statusu, da ne mogu dolaziti. 150 i svaku noć minimalno dođe u Bihać
policija iz Kine izvoza svoza u otoci i onda on iz otoke raštim putima preko Grmeča, preko Grabrža, preko Suge Međe, tamo na Gužin, dolaze i svi opet izlaze u Bihać. Tu mjesto sada da dođu tu noć, on dođu nakon dan i nakon dva dana, ali svi završi u Bihaću opet. A koliko oni ih izve sa lakom, sa Mostarom? To ne znam. Ako nema pitanja, hvala vam puno.